Novi Pazar ima najefikasniju matičnu službu. U okviru obeležavanja Dana matičara Republike Srbije, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave nagradilo je matičnu službu Gradske uprave Novi Pazar. Priznanje je uručio ministar državne uprave i lokalne samouprave Aleksandar Martinović. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Aleksandar Martinović je podsjetio da matičari obavljaju jedan od najznačajnijih poslova javne uprave, te da snaga njihove uloge leži u tome što evidentiraju najbitnije momente u životima građana. Moram da napomenem i to da matične knjige predstavljaju ne samo osnovnu službenu evidenciju o ličnim stanjima građana, već i resurs koji nam omogućava da kroz mehanizam razmene podataka elektronskim putem brzo i jednostavno pružimo usluge krajnjim korisnicima, istakao je ministar Martinović. Dodao je da matičari danas koriste inovativne alate i sve prednosti modernih informacijono-komunikacionih tehnologija. Kako je naveo, vođenjem matičnih knjiga u elektronskom obliku u okviru registra matičnih knjiga stvoreni su uslovi za konstantan rast broja i kvaliteta usluga koje su namenjene direktno građanima, među kojima je najnovija usluga ministarstva e-izvod na portalu e-uprava. Dan matičara obeležava se u znak sećanja na 9. maj 1946. godine, kada je stupio na snagu prvi zakon o matičnim knjigama, koji je uveo i uredio jedinstveno vođenje matičnih knjiga na celoj teritoriji Republike Srbije. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija obaveštava potrošače da u ponedeljak 15. maja u periodu od 8 do 17 sati zbog neodložnih radova na vodovodnoj mreži u Hercegovačkoj ulici, vode neće imati stanovnici Hercegovačke ulice, ulice Ćire Ratkovića, kao i naselja Lug 2 i 3, kao i Varevo. Zbog radova na državnom putu na deonici Mehov-Krš, državna granica sa Crnom Gorom, i sutra će saobraćaj biti potpuno obustavljen u punoj širini kolovoza od 8.30 ujutru do 15.30 posle podne. Nadležni iz preduzeća za puteve Novi Pazar put podsjećaju učesnike u saobraćaju da su dužni poštovati saobraćajnu signalizaciju kao instrukcije saobraćajne policije i odgovornog izvođača radova za korišćenje alternativnih putnih pravaca. A maloprodajna cena evrodizela na pumpama u Srbiji od 15 časova danas do sljedećeg petka u isto vrijeme iznosit će 180 dinara, a benzina Evropremium BMB 173 dinara objavili su iz Ministarstva unutrašnje i spoljne trgovine. U odnosu na prošlu nedjelju i dizel i benzin su pojeftinili za po 2 dinara po litru. Tehnička škola u Novom Pazaru organizovala je svečanu akademiju povodom Dana škole i promjene naziva. Ona sada nosi ime Izudina Šuševića, dugogodišnjeg direktora ove ustanove. Reč je o ocenjenom naučnom i kulturnom radniku koji je dao nemerljiv doprinos razvoju kulture i obrazovanja na ovim prostorima. Nešto gledam. Nekome nešto govori. Prigodnim programom, priređenim za brojne ugledne goste iz Novog Pazara i regiona, Tehnička škola Izudin Šušević u Novom Pazaru obeležila je svoj dan, ali i predstavila svoje novo ime koje nosi po dugogodišnjem direktoru. Izuzetno nam je važno, izuzetno smo ponosni na našeg oca i na sve koji su se setili do ovim teškim vremenima i nisu ga zaboravili i dali su im jednom velikoj obrazovnoj ustanovi koji je on obrazovao i čiji je bukvalno život dao. Veliki doprinos je, kaže, dao za ovu školu, ovdje se stiču znanja. To je velika stvar kada jedna ovakva ustanova nosi ime jednog velikog čoveka. Slažem se, njemu je obrazovanje bilo sve u životu i onda kada je bilo izuzetno teško da ga sam stekne, on se trudio i mučio i na kraju stekao i želeo je i cijelom Novom Pazaru da bude centar znanja. Tako da, nesebično je prenosio svoje znanje na druge. Kako da ne, prvo kao profesor u ovoj školi, potom kao direktor, potom kao sekretar iz obrazovanja i ceo svoj život je on dao upravo obrazovanju.
Direktor tehničke škole iz Udin Šušević Hido Ljajić podseća da je mnogo urađeno na stvaranju boljih uslova za rad učenika, a da su prostorni kapaciteti sada najveći problem. Međutim, uprkos tome, nastoji se da škola maksimalno odgovori svom zadatku. Mi danas svečanom akademije hoćemo zvanično da obeležimo novi naziv naše škole, to je tehnička škola iz Udin Šušević, koja je dobila po dugogodišnjem direktoru koji je radio u ovoj ustanovi, vodio ovu ustanovu, kao i jednom od značajnijih prosvetnih, kulturnih i javnih radnika, ne samo za našu školu, već i za grad Novi Pazar. Pa ovo je jedna od značajnijih škola, ne samo na nivou naše grada, već i na nivou regije i republike. Mi obrazujemo tri područja rada, mašinstvo, saobraćaj i elektrotehniku, tako da u tim područjima rada mi postižemo izvanredne rezultate. Trudimo se da maksimalno opremimo i stvorimo radne uslove da bi nastava, a i učenici se osposobili za dalje školovanje i također i za dalji rad. Kao neko ko vodi ovu školu, jeste vi zadovoljni kapacitetima i svime što raspolažete, ali i načinom rada u škole? Pa da vam kažem, ova škola deli zgradu sa nama susjednom školom, školom za dizajn tekstila i kože. Sigurno što se tiče tog prostora, mi smo oskudni i nedovoljan taj prostor da podmiri naše sve potrebe. Sa ovim raspoloživim prostorom mi se trudimo da odgovorimo zahtevu i zadatku koji je pred nama. Što ste danas ovdje prezentovali uz ovaj program koji ste pripremili? Pa ova svečana kavera, normalna prezentacija, naša tri područja rada, saobraćaj, mašinstvo i elektrotehnika. Od 1. septembra 2022. odlukom Skupštine grada Novog Pazara, škola je dobila naziv Tehnička škola iz Udin Šušević. Osnovana je davne 1919. godine. Sada ima 40 odeljenja i preko 1030 učenika. A u okviru projekta Zajedničkom akcijom do boljih usluga koji realizuju Udruženje za pomoć MNRO Tahir Taša Delić i Centar za decu i mlade sa smetnjama u razvoju TISA iz Bijelog polja, nabavljena je i oprema za izradu sveća. Ručni radovi koji su izrađeni na kampovima i kroz kreativne radionice izloženi su danas u Novom Pazaru. Ručni radovi koji su korisnici izradili na kampovima i radionicama u okviru projekta Zajedničkom akcijom do boljih usluga predstavljeni su danas. Jedna od korisnica je Dina Kosa, srećna što je naučila tehniku upravljanja sveća. Šta su to pravila? Bilo teško? Pa, u početku jeste, ali mi je posle bilo lakše. Da se lažem cijelo. Šta su to napravili? Ja sam napravila ovo srce i sve to što verujem u sebe i pozitivno sam. I sve to što volim srce i to sada sam tako. Roditelji korisnika obok udruženja kažu da je realizacija projekta od velikog značaja kako za decu, tako i za njih. Vrlo značajni za korisnike udruženja, ali značajni za nas kao roditelje. Ovo je samo nešto što se vidi, što kažemo što je transparentno i javno. U okviru ovog projekta koji se realizuje već neko vreme su i radionice koje su podrška, psihološke radionice kao podrška roditeljima, jer nam je to vrlo bitno i važno u ovim vremenima, a eto za to vreme imamo sa druge strane konkretne rezultate tih takvih projekata gde naša deca pokazuju šta umeju i šta mogu i već negde mogu da pokažu i da ostvare taj svoj neki san da budu korisni i ravnopravni članovi društva. To je ono najvažnije. Iskustva su uglavnom pozitivna, osim što su korisnici i njihovi roditelji imali priliku da se upoznaju sa korisnicima i roditeljima koji žive faktički u drugoj državi i samim tim neko ko prodube svoje iskustvo. Dosta stvari smo novih i uveli kao aktivnosti u dnevnom boravku, što je bilo jako pozitivno u odnosu na to kako su se naši korisnici snašli u tome i kako su zapravo oni reagovali na te nove stvari. Posebno odrasli korisnici koji su
angažovani da rade, zapravo su radno angažovani na neki način, njima je tehnika dekupaža, izrade sveća jako bila korisna. Osim samim tim što je nešto novo i drugačije, uticalo i na stimulaciju nekih njihovih veština za koje možda ne bismo ni znali da oni poseduju, da nismo imali priliku da probamo sa njima i ove nove stvari. Brojni su rezultati ovog prekograničnog projekta, kaže direktorka Udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenih osoba, Tahir Taša Delić, Leila Delić. Danas je završnica u smislu da su korisnici predstavili svoje aktivnosti koje smo imali u okviru tog projekta, a to je da smo, jedna od aktivnosti je bila da nabavimo mašine za proizvodnju sveća i dve radionice dekupaž i proizvodnja sveća. Danas smo predstavili to što su naši korisnici odradili. Mogu reći da su te nama dve radionice, obzirom šta radimo i da je to grupa radnog osposobljavanja, totalno oplemenila i totalno je nekako unela pozitivnu atmosferu što se tiče naših odraslih korisnika, jer su oni videli da još nešto mogu da doprinesu, da urade i da vide još zašto su sposobni. Ono što mogu reći jeste da je bilo niz aktivnosti vezano za ovaj projekat. Bile su i dva kampa. Jedan je bio u Crnoj Gori, tačnije u Businju. To je bilo za korisnike do 10 godina. I kod nas u Srbiji, tačnije na Goliji, gde su bili odrasli korisnici, vodili smo i u jednoj i u drugoj ustanovi ukupno po 50 ljudi, to je bilo 10 korisnika u pratnji 10 roditelja sa 10 stručnih radnika. Realizacijom projekta postignuti su brojni rezultati. Opremljena slana soba u centru TISA u Bijelom polju. Nabavljena oprema za neurofeedback, a osoblje je obučeno za korišćenje opreme i pružanje potrebnih tretmana u oba centra. Nabavljena je oprema za proizvodnju sveća u Novom Pazaru. Uvedene dve radno-okupacione radionice u Novom Pazaru, dekupaž i izrada sveća. Uvedena nova usluga za osobe starije od 27 godina u Bijelom polju. Uvedena je i nova usluga psihosocijalne podrške za članove porodica korisnika oba centra kroz održavanje radionica i online platforme za pružanje psihosocijalne podrške. Nabavljeno je kombi vozilo za prevoz korisnika u Novom Pazaru. Uveden je mobilni servis za pružanje usluga u domaćinstvima u kojima borave deca, mladi i osobe sa invaliditetom koji nisu bili korisnici ova dva centra. Uspostavljena je prekogranična mreža saradnje za pružanje socijalne zaštite Bijelo polje-Novi Pazar. Sprovedena je kampanja koja se odnosila na socijalnu inkluziju dece i mladih sa smetnjama u razvoju i osobe sa invaliditetom. Projekat zajedničkom akcijom do boljih usluga se realizuje u okviru programa prekogranične saradnje Srbija-Crna Gora 2014-2020, koji je finansijski podržan od strane Evropske unije. Projekat je trajao dve godine, a njegova realizacija počela je 1. juna 2021. godine. Večeras u Dnevniku imamo bogat, bogami sportski blok, teniseri, atletičarka Novog Pazara Teodora donela pobedu, sve neke lepe vesti. Da, upravo tako i najavit ćemo neke sportske manifestacije gde u fokusu naravno utakmica fudbalera protiv Čukaričkog sutra u Superligi Srbije. Da čujemo. Novopazarski teniser Hamad Međedović plasirao se u polufinale ATP Challengera u Mauthausenu, gde ga čeka ne tako davno treći igrač sveta i Grand Slam šampion Dominic Thiem iz Austrije. Davis Cup reprezentativac Srbije Hamad Međedović stigao je do polufinala na ATP Challenger u Mauthausenu. Među četiri najbolje u tom austrijskom gradiću dovela ga je pobjeda nad domaćim predstavnikom Denisom Novakom u dva seta 7-5-6-3. Međedović je 214. igrač planete, ali mu predstoji skok za najmanje 12 mesta, a četvrtfinalni meč protiv osmog nosioca i za do danas 40 pozicija bolje rangiranog Novaka rešio je u svoju korist za sat i 25 minuta. U prvom setu viđeno je čak 7 brejkova, ali je jedan više napravio Međedović, od toga odlučujući u 12. gemu, da bi u drugom setu presudilo popuštanje Novaka kod početnog udarca u 4. gemu. Novopazarac će u polufinalu igrati protiv prvog nosioca i trenutno 96. sa ATP liste Austrijanca Dominika Thiema. Pobednik US Opena iz 2020. i nekadašnji svetski reket broj 3 u četvrtfinalu eliminisao Hrvata Dina Prizbića, koji je 330. na svetu. Posle sati 43 minuta bilo je 6-3, 6-3 za Thiema.
Drugi finalista biće sigurno iz Austrije, s obzirom da će Megdan podeliti peti i šesti favorit Filip Mišulić i Sebastian Ofner, trenutno 129. i 122. na ATP listi. Turnir na šljaci u Mauthausenu ima nagradni fond od 118.000 evra. Atletičarka Novog Pazara Teodora Simović pobedila je na tradicionalnoj 62. po redu uličnoj trci u Prijedoru. Ona je bila najbrža seniorka na stazi od 2 km, drugo i četvrto mesto. Zauzele su njene klupske koleginice Sajma Murić i Meira Mehmedović u konkurenciji seniora na 4 km. Peto mesto pripalo Novopazarcu Aldinu Ćatoviću. Trener fudbalera Novog Pazara Davor Berber kaže da je njegova ekipa motivisana da se suprotstavi Čukaričkom u Beogradu u predstojećoj utakmici petog kola play-offa Superlige Srbije. Treneru Davoru Berberu i momcima u plavo-belim dresovima predstoji peti pokušaj za prvi gol i bod u premijernom pazarskom nastupu među osam najboljih. U prethodna četiri su podleteli ispod Letvice. U stvari, nanizano je čak šest prestupa ako se računa finiš osnovnog dela sezone i četvrt finale Kupa Srbije. Hoćemo da se suprotstavimo i Čukaričkom i TSC-u i da im poremetimo izlazak u Evropu, da se i mi koliko toliko nešto pitamo oko njihovog izlaska u Evropu. Eto, to je sa naše strane, tako da sutra ćemo izaći u najjačem mogućem sastavu koji ja mogu da izvedem i obećam da ti igrači će biti bolji nego prethodnu utakmicu, jer to vidim kroz treninge da oni napreduju sve bolje i bolje, kako izađu iz povrede, tako pokazuju svoj maksimum i vidim da je Gavrić dosta napredovao, to se videlo pogotovo znači protiv Partizana, i Đuričković je bolje igrao, i Mić se sada vraća, i Majdevac se vraća iako ima bol u nozi, u palcu. Tako da će biti to ekipa, ja se nadam, bolje nego što je bila prethodnih utakmica. Popularni Brđani su treći u play-out grupi sa 68 bodova, koliko ima i drugoplasirani TSC, dok su Pazarci šesti sa 50 bodova. Veoma dobar klub na našim prostorima, ovde organizovan klub koji već desetak godina fenomenalno radi kako sa omladinskom školom, tako i sa prvim timom. Kolega Kerkez je sad dobro upakovao tu ekipu, odlične igrače imaju, da ne nabrajam sad od Docića, Ivanovića, znači stranaca Badamosija i ostalih. Biće nam veliki problem. Mi jesmo u krizi rezultata prevashodno. Nismo postigli go u ovom play-offu. Imamo problema stalno što se tiče povreda. Koliko sam vadio statistički, ova grupa igrača je samo protiv TSC-a prvo kolo igrala kompletno. Stalno su neki problemi. Po slovu ugovora, Plavić je u prestonicu bez krila Bojce Nikčević i od Brđana pozajemljenog Mitra Ergelaša. U kombinaciji nije ni povređeni defanzivac Vahid Zimonjić. Odredili smo se da damo više šansu mlađim igračima, igračima koji nisu imali dovoljnu minutažu, da vidimo na koga može da se računa za narednu sezonu. E sada, mi nećemo da se brukamo. Desilo se to što se desilo, pa igde i zadnjih par utakmica nismo postigli go. Ali se nadam da će sad ove tri utakmice biti bolje i nadam se, znači, da će ova kriza više rezultata nego same igre da se otkloni i da će to biti sve bolje i bolje. Što se tiče našeg imperativa, mi gledamo normalno, jer svi komentarišu da smo odustali, mi nismo odustali, borimo se koliko možemo i mislim da ćemo se pokazati već sutra protiv Čukaričkog u mnogo boljem svetlu, a pogotovo kod kuće pred domaćim navijačima protiv TSC-a. Čukarički i Novi Pazar igraju u subotu od 16:30 na Banovom brdu. Međunarodna manifestacija sportske igre mladih, jubilarna 10. u Novom Pazaru i Srbiji, a 27. od osnivanja biće održana u sredu 17. maja na terenima Novopazarskog sportsko-rekreativnog centra. Sastanak koordinatora po sportovima u Gradskom sportskom savezu najavio igre koje su uveliko deo sportskog života Novog Pazara. Domaćin ne sumnja u još jedan položen ispit na polju organizacije. Manifestacija koja je od izuzetnog značaja za naš grad, i samom organizacijom ove manifestacije želimo da na rekreacijom centru okupimo veliki broj dečaka i devojčica
koji će se pre svega takmičiti u fair play duhu, zabaviti se i družiti se, a cilj nam je da promovišemo kroz sve to zdrav način života, nam je to u ovom trenutku zaista i prioritet. Svake godine imamo veoma dobar tim koordinatora, nadam se da ćemo i ove godine ispuniti sva očekivanja. Organizator same manifestacije je Sportski savez Novog Pazara, koji u saradnji sa Ustanovom za sport i pod pokroviteljstvom grada Novog Pazara organizuje ovu manifestaciju. Ove godine grad Novi Pazar proslavlja 10 godina učešća na sportskim igrama mladih, koji je jubilej, i za sportske igre mladih Srbije. Mi smo ovu manifestaciju od početka prepoznali kao dobru priču i uzeli u aktivno učešće. Najavljene su nadmetanje u atletici, malom fudbalu u dve kategorije, basketu 3x3, igri između dve vatre koje je mešovitog tipa i odbojci na pesku koje je regionalnog karaktera. Dunas osiguranje sportske igre mladih pokrenuli su i kampanju Pružam ruku, ne podmećem nogu. I ova naša cijela misija dobija još više na značaju. I poruka koju šaljamo deci iz Srbije i iz celog regiona Pružam ruku, ne podmećem nogu, samo je jedan novi slogan kojim prenosimo ideju vodilju igara uopšte, da fair play, tolerancija, prijateljstvo i druženje nemaju alternativu. Verujemo da ćemo kroz ove aktivnosti koje smo spremali dopreti do mnogih mališana, ali i odraslih i roditelja, i buditi svest o tome da se mora stati na put ovom trenutnom gorećem problemu vršnjačkog nasilja i svih drugih vrsta nasilja. Po završetku pazarskog izdanja sportskih igara mladih u najavi su još neke sportske manifestacije. Zbog situacije koja se dešava u našoj zemlji morali smo da pomerimo sve te termine, ali moram da napomenem da pored manifestacija, 40 manifestacija koje organizuje Sportski savez Novog Pazara u jednoj godini, uzeli smo učešće i organizovat ćemo još 3 nove ove godine. Radi se o sajmu roditeljstva, o manifestaciji Aktivna Srbija i Ligi mladih šampiona. To je projekat Predškolskog saveza za sport Srbije, koji je podržao Sportski savez Srbije, i sad sigurno da ćemo dati svoj ogroman doprinos u organizaciji ovih manifestacija. Posle 4 sedmice, ali i takmičarskih brejkova zbog loših vremenskih uslova, u nedelju će biti završen vaskršnji turnir u malom fudbalu. Počeo od 12 časova, na programu su finala u svim starosnim kategorijama, a zatim i dodela priznanja najboljima. Planirano je da sve utakmice osmog po redu vaskršnjeg turnira u malom fudbalu budu odigrane na terenu kod Petrove crkve, ali su padavine uslovile kraće izmeštanje u zatvoren prostor. Završnica će ipak biti upriličena tamo gde se i dogodilo svečano otvaranje u organizaciji Udruženja pravoslavne omladine Raške oblasti. Završavamo polako, već nedelja kraj, počinje od 12 sati. Završit će se, ja se nadam, do 6 sati, gde će biti dodala pehara za sve kategorije i medalje i gde će se saznati pobednici svih finala. Bilo je dosta kvalitetnih ekipa. U finalu će se naći EG Lux i Eurotest. Na programu je 6 finala i 6 utakmica za treće mesto. U fokusu je naravno borba za trofej u konkurenciji seniora. Stvarno je bilo super, bilo je oko 50 ekipa i bila je posećenost baš odlična i mnogo nam je drago zbog toga. Imali smo problema sa vremenskim uslovima, ali izašao nam je u susret Haris iz Konto Bene, on nam je pomogao dosta, gde smo odigrali nekoliko dana, tamo se održavao turnir. Podsjećamo, prvi vaskršnji turnir održan je 2008. u Deževi, a prethodni 7. po redu 2014. kod Petrove crkve. I par reči o vremenu. Promenljivo oblačno i nestabilno vreme očekuje nas i za vikend, ponegde sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura od 7 do 10 stepeni, najviša od 18 do 21 stepen. U Novom Pazaru oblačno sa kišom, maksimalna temperatura u subotu do 19 stepeni, u nedelju za stepen toplije. Vesti dana još jednom za kraj dnevnika. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave nagradilo matičnu službu Gradske uprave Novi Pazar. Nagrada uručena na Dan matičara Republike Srbije.
Tehnička škola Izudin Šušević u Novom Pazaru organizovala svečanu akademiju povodom dana škole i promjene naziva. Održana izložba ručnih radova izrađenih u okviru projekta prekogranične saradnje zajedničkom akcijom do boljih usluga. Novopazarski teniser Hamad Međedović u polufinalu ITP Challengera u Mauthausenu posle pobjede nad Australijancem Denisom Novakom 7-5, 6-3. Za vikend nestabilno vrijeme sa kišom, maksimalna temperatura u Novom Pazaru do 19 stepeni. Gledali ste Dnevnik radio televizije Novi Pazar. Hvala za pažnju i želimo vam prijatno večer.